Policiji u Sarajevu prijavljene su prijetnje upućene Lejli Čolak zbog stavova iznesenih na društvenim mrežama. Nakon što je Lejla osudila nošenje hidžaba, uslijedile su uvrede i prijetnje. Najglasniji izvjesni Mirza Džidić u uniformi oružanih snaga BiH poziva čak i na silovanje. Na privatnom Facebook profilu Lejla Čolak iz Sarajeva kritikovala je nošenje nikaba i hidžaba religioznih obilježja muslimanki i istakla da je religija dio privatnosti pojedinca, baš kao i seksualno opredjeljenje. Nakon toga je uslijedio javni linč. Počela sam da dobivam prijetnje u inbox. Ljudi su slali poruke uvredljivog i prijetećeg sadržaja. Njenim pisanjem na društvenim mrežama pozabavio se i već dokazani radikalni islamistički portal SAF. Ipak iz salve uvreda izdvojila se prijetnja Mirze Džidića, koji je, kaže Lejla, član oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Koji je na svom Facebook profilu javno pozvao na to da me treba silovati. Nakon čega su uslijedili komentari ljudi koji su pisali kako me treba politi benzinom i zapaliti, pregaziti autom. Mirza je zbog prijetnji prijavljen MUP-u kantona Sarajevo. U oružanim snagama BiH nisu mogli da komentarišu ovaj slučaj niti da potvrde da li je Džidić pripadnik oružanih snaga. Sudeći prema fotografijama, jeste. Lejla, kao i svi u BiH, ima ustavno pravo da slobodno kaže šta misli. Ipak ovaj slučaj je još jedan dokaz da je u Bosni i Hercegovini nizak prag tolerancije drugačijeg mišljenja. I da bude još gore, takvi nose uniformu.